U Kazahstanu 5. juna glasači izlaze na birališta. Referendum u nedelju održava se prvi u 27 godina koji ima za cilj izmjenu ustava kako bi iz superpredsjedničke države prešao na predsjedničku sa uticajnim parlamentom i odgovornom vladom. Oko 12 miliona Kazahstanaca pozvano je da glasa na promjeni ustava, ukupno 56 amandmana. Prvi blok ustavnih reformi imaju za cilj ograničavanje ovlašćenja predsjednika, povećanje funkcija parlamenta i unapređenje političkih partija, pravosuđa i izbornog sistema, uz veće učešće civilnog društva i veću zaštitu ljudskih prava. Amandmani imaju za cilj da konsoliduju nepristrasnost kazahstanskog predsjednika u odnosu na sve političke partije i pokrete i zabranit će najbližim rođacima kazahstanskog šefa države da budu na političkim rukovodećim pozicijama u javnom sektoru. Reforme su usledile nakon nasilnih demonstracija prošlog januara podstaknute društvenim nezadovoljstvom, korupcijom i elitom zemlje u kome je porodica prvog predsjednika Kazahstana Nazarbajeva imala veliki uticaj i ogromne ekonomske interese. Drugi blok ustavnih reformi odnosi se na ljudska prava stvaranjem Ustavnog suda. Do sada je postao Ustavni savjet koji samo dava mišljenja, učvršćivanje statusa poverenika za ljudska prava i zabranu smrtne kazne. Šef države u petak pozvao građane da podrže izmjene Ustava i pritom naglasio: prava demokratija pretpostavlja aktivno i konstruktivno učešće u zajedničkoj stvari svih građana. Glasanjem za nove amandmane reći ćete odlučno ne korupciji, neoptizmu, monopolu i politici i ekonomiji, istako je on. Predložene izmjene da se unesu u Ustav su: predlaže se unošenje 56 amandmana Ustav Kazahstana. Promjene se odnose na trećinu članova osnovnog zakona zemlje. Među najznačajnijima su zabrana obavljanja javnih funkcija najbližim saradnicima predsjednika, kao i održavanje izbora na republičkim i regionalnom nivou prema zakonu, mešoviti izborni sistem. Istovremeno 70% poslanika trebalo bi da se bira po principu i sistemu, a 30% na većinskom sistemu. Pored toga se predlaže uvođenje mogućnosti da se nestranački građani kandiduju za parlament na nacionalnom i regionalnom nivou, kao da se ponovo stvori Ustavni sud Kazahstana. Građani će 5. juna na opštenarodnom referendumu izjasniti se o predloženim amandmanima na Ustav. Kazahstanske vlasti na čelu sa predsjednikom Kasim Žomratom Tokajevom najavile su duboke reforme u zemlji izmjenom Ustava Republike Kazahstan. Da li će ovi amandmani biti usvojeni ili ne, odlučit će građani na predstojećem nedeljnom glasanju.